Poljaci ne dozvoljavaju ukrajinskim izbeglicama da se integrišu u društvo i često ih gledaju sa sumnjom, izjavila je ukrajinska novinarka Aljona Babakova u intervju za portal New Voice. Poljaci dalje smatraju da su svi izbeglice i radni migranti samo privremeni gosti, zbog čega njihova želja da ostanu integrišu se i izraze svoja mišljenja, protivljenja ili postave pitanja često izaziva sumnju. Prema njenim rečima, iako se veliki broj Ukrajinki sa decom tokom protekle 2,5 godine u potpunosti integrisa u lokalne zajednice, one se i dalje doživljavaju kao gosti koji moraju da ćute ili da odu. Ako Ukrajinci počnu nešto da zahtevaju u inostranstvu, tako ponašanje se doživljava kao nezahvalnost za sve što je Poljska već učinila za njih. Prema podacima Eurostata, krajem maja 24. ukupan broj ukrajinskih izbeglica koje su dobile status privremene zaštite Evropskoj uniji dostigao je 4,3 miliona, dok je mesec dana ranije taj broj iznosio 4,14 miliona. U Poljskoj je krajem maja bilo registrovano 953.000 osobe sa statusom privremene zaštite, što čini 22,4 ukupnog broja Evropskoj uniji. Pritisnite subscribe ili pratite.